voditelj programa kao i uvek biće Milivoje Bešlić, muzički program Bole Band. Što se tiče gostiju, predstavnici lokalne samouprave, pokrajinskih organa, predstavnici istočno-hercegovačkih opština, Zahumsko-hercegovačke eparhije, crkvene opštine Subotica i drugi predstavnici. Svake godine, kao i ove, cilj je očuvanje tradicije, održavanje veze sa Hercegovinom, podsećanje na zavičaj uz tradicionalna jela i pića direktno iz Hercegovine.